Dan pauze pa redovne obaveze. U Beranama je okončana serija od 5 mečeva bez poraza. Sutjeska je izgubila duel sa Plavskim jezerom, ali prema riječima Nenada Brnovića nije zaslužila takav epilog. Jako smo nezadovoljni rezultatom. Mislim da smo potpuno to prvo poluvrijeme kontrolisali igru, imali svoje šanse. Mi smo svoje promašili, oni su bili strpljivi, čekali te prekide. Tako smo i primili gol. Drugo poluvrijeme ušla je nervoza, nismo radili ono što smo tražili. Još jedan peh zadesio je redove Nikšićkog tima. Neposredno prije duela u Beranama na zagrijavanju prednju ložu povrijedio iskusni Marko Vučić, koji će sa terena odsustvovati 2 sedmice. Imali smo problem kao i na prošloj utakmici u pred kraj zagrijavanja. Javio se na bolu u prednjoj loži i morali smo da odreagujemo sa sahlijem. Nadam se da nas ovo neće uzdrmati, nema razloga, mislim da danas nismo zaslužili da ne izgubimo ovaj meč, ali kažem, idemo dalje, imamo 7 dana, spremamo se za Mornar i da pokušamo se vratimo na pravi put. Sutjeska je ostala u vrhu tabele, sada je drugoplasirana sa 20 bodova, jedni manje od lidera Dečića koji je remizirao u Danilovgradu, a 2 više od Budućnosti koja je podijelila bodove sa Petrovcem i Jezera. Sve ovo ukazuje da će do samog kraja prvenstvo Crne Gore biti izuzetno zanimljivo. Pričali smo i još ranije da jednostavno nema favorita, čak ni kući kad igraš nisi favorit protiv većine prvoligaša, tako da jako neizvjesno, jako teško prvenstvo. Sad tek vidimo koliko bi nam ovaj bod značio da smo u zadnje minute postigli penal, ali šta je tu, idemo dalje, spremamo se za nastavak prvenstva, sigurno će biti dosta ovakvih rezultata i u nastavku, ali pokušat ćemo da što manje prosipamo bodove. Narednog vikenda igra se 12. kolo fudbalskog šampionata Crne Gore, a Sutjeska dočekuje sastav Barskog Mornara.